U takozvanoj knjižici za trudnice će na 32 strane biti vođena kompletna medicinska dokumentacija o aktuelnoj i prethodnim trudnoćama, što znači da će se upisivati svaki pregled i analiza kao i terapija sa potpisom i faksimilom ljekara. U pitanju je pilot projekat, a za početak je oštampano 12.000 knjižica koje će se do kraja nedjelje naći u porodilištima. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar ističe da će ova knjižica biti odličan podsjetnik za svaku trudnicu kada i šta treba da uradi. Ono što želim još jednu stvar da kažem, danas ćemo promovisati knjižice za trudnice. Od danas je krenuo pilot projekat na više ginekoloških klinika gdje će trudnice imati svoju knjižicu. To je dobra praksa iz Evrope i sveta koju će oni nositi sa sobom, koja će njih opominjati kada i šta trebaju da urade i onda kada tu će se u tu knjižicu će se upisivati sve i gdje god da se one nađu sa ovom knjižicom, u najkraćem roku gdje im je zatrebala zdravstvena pomoć, lekar će imati uvid gdje je urađeno, šta je urađeno, u kojoj se fazi nalaze, što će mnogo olakšati i njima i lekarima. I druga stvar, žene sa ovom knjižicom će imati prioritet kada idu kod nekog drugog specijaliste ili na neko drugo mesto u zdravstvenoj ustanovi. Knjižica za trudnice je dobrovoljna legitimacija, ali bit će obavezan dokument i trudnica bi uvijek trebalo da je ima uz sebe. Uvođenjem knjižice prvi put se među preglede koje treba obaviti u trudnoći uključuje i pregled lokomotornog sistema te unutrašnjih organa. U knjižicu za trudnice upisivat će se bukvalno svi podaci i nalazi kako iz državnih ustanova, tako i iz privatne ljekarske prakse.